Koliko ljudi živi trenutno u gradu pod Trebjesom, kako će se grad razvijeti u 2024. godini i koji su to glavni projekti, mi u nastavku pričamo sa predsjednikom Skupštine Nemanjom Vukovićem. Dobro jutro. Dobro jutro i dobro jutro svim gledalcima televizije Vijest. Evo za početak, kažite nam, dok čekamo prve rezultate popisa, šta pokazuju prvi nezvanični rezultati? Koliko je stanovnika u Nikšiću i je li ta cifra veća u odnosu na popis iz 2011. godine? Nažalost, ta cifra je manja i to mnogo manja. Koliko imam podatak od popisne komisije, negdje između 65 i 67 hiljada je popisano ljudi u Nikšiću, što je opet negdje, ako uzmemo tu krajnju cifru od 67 hiljada, negdje oko 5 hiljada manje nego više od 5 hiljada manje nego 2011. godine, ali da budem do kraja iskren, to je mnogo manji pad u broju stanovnika od onoga koji sam eto ja negdje očekivao u odnosu na sve ono što je Nikšić pogađalo prethodnih 30 godina i kakva je situacija uopšte bila u ovom gradu, tako da ja zaista negdje tim podatkom mogu biti zadovoljen i gledati na njega kao na ohrabrujući. A koji su to najčešći razlozi zbog kojih odlaze iz Nikšića i kako planirate da zadržite posebno mlade? Hoće li biti novih radnih mjesta u 2024. godini? Pa nažalost, najveći razlozi upravo su ta potreba naših sugrađana da odlaze trbuhom za kruhom zato što se ovdje decenijama nije moglo zaposliti. Čini mi se da postoji jedan podatak da je od 2005. do 2018. u Nikšiću bilo 9.500 zaposlenih manje. To najbolje govori o tome kakva je situacija bila u Nikšiću i šta su uzroci zašto su ljudi odlazili odavde i išli mijenjali mjesto boravka. Ono što je negdje podatak koji volim mnogo istaći jeste da je u periodu juna 2021. do aprila 2023. godine u Nikšiću 4.000 zaposlenih više. Dakle, to je jedan pokazatelj pravca razvoja grada i šta treba da radimo i kako treba da radimo. Otvoren je jedan broj radnih mjesta, sačuvana je željezara, sačuvana su i primarno tih 229 radnih mjesta zbog kojih smo i počeli priču o preuzimanju željezara i vraćanju njenom u državno vlasništvo. Tako da imamo i nove fabrike u Nikšiću. Vjerujem da će u narednom periodu, kada se usvoji prostorni plan, jer to je nešto što je definitivno nama najveće opterećenje, najveća kočnica u jednom dijelu za razvoj grada već 2,5 godine, doći i drugi veliki i kredibilni investitori. Prije svega mislim na Big Fashion sa kojima imamo gotovo sve dogovoreno, oni su potpuno opredjeljeni da dođe u Nikšić, ali upravo prostorni plan je nešto što je kočnica svemu tome. To ja koristim priliku, zaista učinio sam to i ličnim kontaktima, da apelujem na vladu da se što prije usvoji prostorni plan za Nikšić. Također dolazak Lidla koji je već kupio jednu lokaciju u Nikšiću, razmatra drugu lokaciju. Te dvije kompanije će otvoriti po nekim procjenama, onome što su nam oni govorili, negdje oko 600-700 novih radnih mjesta. Imamo i druge investitore koji su zainteresovani da ulažu u naš grad. Dakle, Nikšić je vjerovatno na mapi investicija bio označen jednom crnom tačkom i niko nije vidjeti sami proteklih godina i decenija želio da dođe ovdje, želio da ulaže, želio da investira, da svoj biznis zasnuje u Nikšiću. Danas se to drastično promijenilo, vjerujem da će se tek mijenjati nabolje u narednim godinama, ali to je na osnova kada investitore i ono što smo mi proklamovali samim dolaskom na vlast, da ćemo investitore posmatrati kao partnere i prema njima se ophoditi kao partneri, a ne kao raketaš. Tako da želimo i trudimo se da stvorimo jedan ambijent gdje će i politika i cijelo društvo biti u funkciji privlačenja novih investicija, pružanja tim ljudima neophodne infrastrukture da mogu da dođu i da ovdje rade, i to ja vjerujem da to već daje rezultate kao što zaista i daje, a da ćemo to konačno i negdje kapitalizovati u punom smislu kada bude usvojen prostorni plan i kada već uđemo u zvanične procedure za sve ono što je neophodno da bi ove investicije o kojima sam govorio bile realizovane u Nikšiću. I sad, mi se nalazimo i na mjestu gdje će biti novi vatrogasni dom, još jedan važan projekat. Vatrogasci Nikšićki dugo čekaju svoj krov nad glavom. Kako teku radovi, evo, mogu i naši gledaoci vidjeti, prva faza je u toku ili je završena i kada bi trebalo sve da bude gotovo?
Prva faza je projekat vatrogasnog doma je možda jedan od najizazovnijih u ovom momentu koji se realizuju u našoj opštini. Zašto to kažem? Na čini mi se 2.500 metara kvadratnih će biti objekat i najsavremenija vatrogasna stanica u Crnoj Gori, projekat je vrijedan 3,3 miliona eura. Ovo su radovi na prvoj fazi. Malo u Nikšiću znate i sami, tu građevinsku sezonu uslovljavaju vremenski uslovi, ali ono što je negdje najvažnije jeste da su sredstva obezbijeđena, da dinamika radova ima svoj tok i da izvođač sve radi, sve faze radi u predviđenim rokovima, tako da ja očekujem da čini mi se da je rok za završetak 18 mjeseci i da će to tada i biti. Kada je riječ o ostalim projektima, šta je to još važno, možemo izdvojiti, kako će se Nikšić razvijeti u ovoj 2024. godini i da li će biti novce za sve? Ono što sam negdje preskočio da kažem jeste da zaista vatrogasci, spasioci i naša služba zaštite i spašavanja, već i sami ste to kazali, decenijama zaslužuju novi dom, zaslužuju mnogo bolji tretman, mnogo smo na tome uradili, čini mi se da se to vidi i po njihovim intervencijama i reakcijama, ali ono što negdje je jedan projekat koji je meni jako važan, evo tu preko puta nas, nalazi se ulica Voje Deretića koja vodi ispod Trebjese, već je završeni, potpisani su ugovori s izvođačima radova za njenu rekonstrukciju, to je investicija nekih pola miliona eura, posebno specifičan projekat što prolazi kroz zaštićeno područje. Također, evo da krenemo od Kličevi, za nas je u toku su radovi na nastavku bulevara 13. jul, vrijednost negdje oko 700.000 eura, radovi na rekonstrukciji školske ulice u vrijednosti od 2,5 miliona eura, a ono što smo spremili za ovu godinu, ali eto opet imamo jednu, imali smo jedan šum u komunikaciji s vladom, mislim na prethodnu, uređenje prostora iza dvorca Kralja Nikola, projekat vrijedan nekih 1,5 milijuna eura koji će zaista promijeniti cijeli ambijent, možda čak i našeg grada. Čeka se samo jedan papir od Ministarstva financija da možemo raditi na zemljištu koje čini mi se u vlasništvu uprave za šume. I naravno u budžet za iduću godinu ušla je izgradnja trim staze oko cijele Trebjese, projekat zajedno sa projektom izgradnje sportsko-rekreativne zone, a sve je to ovdje bi trebalo da bude ta sportsko-rekreativna zona. Vrijednost tog projekta je 1.900.000 eura. Tako da imamo za trim stazu gotov projekat, za sportsko-rekreativnu zonu gotovo idejno rješenje, ali svakako mi ćemo tu efikasno i završiti projekat. Također ono što je negdje jako važno istaći, osim ovih infrastrukturnih projekata i činjenica da u narednoj godini izvjesno počinje i rekonstrukcija puta Danilovgrad-Nikšić i izgradnja trećih traka na jednom dijelu te dionice, moguće i mi smo opredijelili sredstva za izradu projektne dokumentacije za izgradnju bulevara Brlja Budoš i rekonstrukcije samog ulaska u grad. To je možda negdje i u onom duhu kada smo govorili o odlasku Nikšićana i vjerovatno je najveći procenat ljudi koji je otišao upravo u Podgoricu, da pokušamo da se tom boljom povezanošću da omogućimo tim ljudima da žive i borave u svom gradu, da rade u Podgorici. Vjerujem da bi to sa više aspekata moglo i odgovarati. Tako da, osim ovih projekata koji su u toku, završavamo i novu zgradu lokalnog javnog emitera. Opredijelili smo dodatnih 800.000 za uređenje prostora u Domu revolucije. Tako da, čini mi se da, osim onoga što radimo na periferiji, mnogo novca i mnogo truda smo uložili u upravo sređivanje užeg jezgra grada. U narednoj godini je opredjeljeno 200.000 eura za uređenje gradskog parka. Opredjeljena su sredstva za uređenje kvartova u centru grada. Znate i sami u kakvom se stanju nalaze. Opredjeljena su sredstva također i za izgradnju ono što standardno i tradicionalno radimo, seoskih puteva, vodovoda u prigradskim naseljima, ali u priči smo i o jednom velikom projektu. To je sanacija deponije Mislov Do i izgradnje centra za upravljanje otpadom. To je ono što Nikšić definitivno najviše muči, ali i problem pasa lutalica, gdje smo raspisali tender za izgradnju prihvatilišta. To je jedan vid azila za pse lutalice u Studenačkim Glavicama, čini mi se. Tako da na taj način ćemo riješiti problem pasa lutalica koji Nikšić definitivno ima. Ja nikad nisam želio da žmurim na jedan problem u našem gradu, bez obzira na kojoj funkciji je bio, kao i problem
otpada koji je nešto čime sam se to bavio i u prošlosti mnogo i zaista bi mi bilo drago da što prije krene sanacija deponije Mislavdo, ali da napravimo taj centar za upravljanje otpadom gdje ćemo mi zaista imati tretman otpada na najsavremeniji način i na taj način pokušati da očistimo i oslobodimo Nikšić i od ovolikog broja divljih deponija, ali ono što je jedan projekat u kojem smo već sa Upravom za fitosanitarne poslove i Ministarstvom poljoprivrede dosta odmakli, jeste projekat izgradnje centra za preradu nus proizvoda životinskog otpada. Dakle, to je budući da po zakonu od 2025. godine svaka opština mora imati životinjsko groblje, mi smo s Upravom za fitosanitarne poslove Ministarstvom poljoprivrede, to je projekat Svjetske banke, dogovorili da tu i polovinom januara bi trebali da pođemo u Italiju, da obiđemo ta postrojenja i način na koji ona funkcionišu, da se uvjerimo, i ići će s nama i predstavnici opozicije, da se uvjerimo svi zajedno da je to nešto što neće zagađivati. To je projekat, čini mi se, vrijedan negdje oko 10 miliona eura, što je svakako jako značajno za Nikšić, budući da je Nikšić najveći proizvođač životinjskog otpada u Crnoj Gori. Dakle, da trudimo se, zaista i veliki broj projekata je ušao. Nova zgrada Filološkog fakulteta, konačno poslije svih, da kažem, prepreka i problema koje smo imali oko toga, sala fakulteta za sport i fizičko vaspitanje također bit će raspisana, ja očekujem, do kraja februara. Novi vrtić se gradi u Nikšiću. Dosta je projekata, dakle bit će 2024. radno u svakom smislu te riči. Za kraj još jedna važna tema koja interesuje prije svega građana i građanke, šta će se dešavati sa cijenama vode, sa cijenama parkinga, hoće li to poskupiti? Pa ja zaista ne očekujem da u 2024. godini poskupe cijene komunalnih usluga naših javnih preduzeća. Naravno, uslov za to je u protekloj godini, odnosno u proteklim godinama, bila i situacija u kojoj se nalaze ta preduzeća. Na primjer, komunalno preduzeće, mislim da 18 godina nije povećalo cijenu svoje usluge i ove godine, odnosno u 2023. godini, čini mi se, je povećano za 1 euro. Dakle, to je zaista minimum minimuma, a cijenu vode smo doveli u red i sami vodovod je doveden u red. Čini mi se da je dug prepolovljen za 2 godine, dug vodovoda je bio 2, odnosno 3 miliona eura. Danas je to oko 1.600.000, čini mi se, a vodovod potpuno nesmetano i normalno funkcioniše, ono što je jako važno, i bit će investicija i u tom dijelu. Mi smo u projektu rekonstrukcije gradskog vodovoda, kompletne, jer Nikšićki vodovod je izuzetno star, izgradnje i fekalne atmosferske kanalizacije u Čemencima, Dragovoj Luci, Humcima i Oštrovcima. To su projekti, tu smo dobili projektnu dokumentaciju od Prokona vrijednu 670 nešto oko 680.000 eura, tako da ja ne očekujem zaista da bude povećanje. Parking servis je preduzeće koje posluje pozitivno, oni su samo proširili zone, nisu povećavali cijene tih karata, tako da mislim da neće biti povećanja, ne vidim potrebu u ovom momentu da ga uopšte bude, niti da uvodimo nove namete građanima. Ta preduzeća u kojima se radi pošteno nemaju ni gubitke ni minuse, naprotiv, rade adekvatno. Ono što je negdje nama opterećenje bilo, i pretpostavljam da ste me zbog toga to i pitali, jeste granski kolektivni ugovor koji je stupio na snagu u novembru, ali eto, mi smo tu se opredijelili da pomogne opština, da mi ta sredstva kroz određene budžetske stavke i transfere prenesemo tim našim institucijama, prije svega mislim na komunalni vodovod, a da ne uvodimo nove namete građanima, dok god možemo na ovaj način funkcionisati, mislimo da je to mnogo bolji model. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutra. Hvala i vama i sretni praznici svim gledalcima. Dakle, eto, dragi gledalci, čuli ste koji su to važni projekti kada je riječ o Nikšiću, a koji nas očekuju u ovoj 2024. godini.